Svrha projekta Ja imam san je podrška socijalnoj inkluziji ranjivih grupa na teritoriji opštine Bajina Bašta. Projekat izgradnje dnevnog boravka, čiji je kapacitet 25 korisnika, finansiran je od strane Evropske unije u iznosu od 206.500 evra. Na svečanom otvaranju šef sektora operacija ispred delegacije Evropske unije, Nikola Bizel, izrazio je ponos i zadovoljstvo zbog učešća u realizaciji ovog projekta. Regarding Banja Bašta, European Union is present in many other projects. Također ćemo vršiti pregovore i razgovore sa čelnicima opštine Bajina Bašta da bi nastavili da podržavamo slične projekte, da učestvujemo i dalje na ovom projektu, ali da podržavamo i druge projekte slične ovima. A pre svega smo ponosni i smatramo da je veliki značaj i važnost ovakvog jednog dnevnog boravka, posebno za najosjetljivije i najranjivije grupe kao što su deca sa posebnim potrebama. There are differences, but there are, I would say, common things. Razlike su u tome da naravno u razvijenim zemljama stvari su možda postavljene na malo viši nivo, ali ono što je slično u svakoj zemlji Evropske unije i zajedno sa kao i u Srbiji, to je da su deca sa posebnim potrebama, sa smetnjama u razvoju, uvek nekako isključena iz društva i svakodnevnog života, pa je nastojanje i vama i nama i svima koji su zainteresovani da prioritet bude upravo na uključenju dece, na inkluziji u društvo. Upravo ovakvi projekti jesu inicirali da ministarstvo prošle godine, inicijativu ministra Aleksandra Vulina, donese prvi put uredbu o namjenskim transferima koji upravo imaju za cilj razvoj usluga u lokalnim zajednicama. Ove godine Bajina Bašta može da očekuje preko 4 miliona namjenskih transfera za razvoj usluga u namjenskim zajednicama i taj novac upravo treba da omogući da ovakva jedna usluga postane održiva. Ne samo ova, naravno, i mi očekujemo da Bajina Bašta kao aktivna lokalna samouprava razvije čitav set usluga, jer planirano da sredstva se povećavaju iz godine u godinu upravo sa ciljem da se utvrdi jedan socijalni minimum, dakle da se utvrde usluge koje moraju da postoje u lokalnim samoupravama, a sa strane ministarstva svakako postojeće podrška inovativnim uslugama, ali isto tako i podrška da se zadrže postojeće usluge socijalne zaštite. Ja mogu da kažem u svoje ime da će lokalna samouprava svakako nastaviti da daje punu podršku. Takođe, nadamo se i dalje da ćemo imati pomoć resornog ministarstva, da neće ostati na ovome, kao što kaže projekat Ja imam san, da možemo da nastavimo da sanjamo otvorenih očiju, da što više uradimo za naš grad, za sve naše sugrađane, a posebno sa sugrađane koji imaju problema kao što je ovo druženje. A ono najvažnije što bih hteo da kažem je postavljanje u ovom projektu jednog sistemskog modela gde udruženje građana, Marica će tome reći još nešto više, u partnerstvu, znači civilni sektor udruženje sa javnim sektorom rešava socijalnu potrebu. Dnevni boravak za decu sa smetnjama u razvoju je od velikog značaja za njihove roditelje, jer će moći da se bezbrižno posvete svojim svakodnevnim obavezama, znajući da su deca na sigurnom mestu i u sigurnim rukama. Moram da istaknem da sam u isto vreme i srećna zbog otvaranja ovog dnevnog boravka, ali i tužna zbog nemogućnosti prisustva naše drage koleginice Olivere Đurović, koja iz zdravstvenih razloga nije mogla da bude prisutna danas. Ona je zaista osoba koja se najviše trudila da ovaj projekat uspe. I mislim da zaista ona svim svojim srcem i dušom živi za ovu decu. Veoma sam ponosna i presrećna na ovaj današnji dan što je ovakav projekat urađen u Bajinoj Bašti, što su i ova naša deca pogledana od strane i Evropske unije i ministarstva, Centra za socijalni rad. Zahvaljujem se svima od srca. Na svečanom otvaranju uručene su zahvalnice partnerima u projektu, izvođačima radova, ustanovama i javnim preduzećima koja su pomogla otvaranje dnevnog boravka za decu i omladinu sa smetnjama u razvoju.